susednoj ulici, ulici Dušana Popovića, kompletno se radi izmena azbestnih cevi, odnosno zamena 500 metra izgradnja nove vodovodne mreže u iznosu od 3,5 miliona dinara, to su radovi u toku. I generalno su priprema projekata za kompletnu rekonstrukciju svih ovih ulica na teritoriji mesne zajednice Turica. Moram da kažem da izgradnjom kišne kanalizacije trenutno završavamo projekat nastavka kišne kanalizacije Uve Andrića do upajanja u reku Đetinju, kišna kanalizacija radničkog bataljona koji ćemo pokušati toku sledeće godine da realizujemo. Ono što mogu da najavim jeste da se 10. decembra otvaraju ponude za rešavanje fekalnog kolektora u Turici, koji je u sklopu kompletno realizacije celokupnog sistema i kišne kanalizacije i fekalne kanalizacije ovog dela teritorije, tako da ćemo krajem decembra imati izvođača i nadamo se početkom proleća prema dogovoru i krenuti u realizaciju svih ovih radova.